Gomolima Allah za ođele. Su zborovi koji izrazuva najgolima blagodarnost, su koja ne možeme da iskažeme su naša usta. Fala na Allah na početku i na kraju. Fala na Allah što ne napravi najčist ummet. Fala na Allah koji ne počesti da videme muslimani. Gomolima Allah za ođele da ne čuva od šuga, od šuma, od ludilo i od najfatalnih bolesti. Allah da očuva ovaj ummet na Muhammed sallallahu ta'ala alihi wasallam. Gomolima Allah za ođele da ne upati ono što je najdobro. Gomolima Allah za ođele da pomogne ova vera i da ga čuva muslimani to zloto na dušmanot. Gomolama Allah za ođele živite da ga upati, umranite da im se smilova i da živeme kako muslimani, da umreme kako muslimani su šehadet v usta la ilaha illallah wa anna Muhammeden abdu rasulu wa ahiru da'wana ilhamdulillahi rabbil alamin.